Sutra rade samo pošte na graničnim prelazima od 0 do 24 časa. Mlečna pijaca, zelenac, prozivka, tesljeno naselje i kvantaška će sutra da rade po prazničnom radnom vremenu od 6 do 14 časova. Sutra prodavnice trgoprometa radit će do 15 sati. Svi autobusi javnog preduzeća Subotica Trans sutra će se obraćati po nedeljnom voznom redu. Od 17 časova pa do ponedeljka 9. januara do 7:30 dežurna će biti apoteka ispod gradske kuće. U nedelju 8. januara od 8 do 12 sati biće dežurna apoteka kod sinagoge. Sutra od 7:30 do 13 časova biće dežurna apoteka u Čantaviru. Deči dispanzer sutra dežura od 8 do 20 časova, a nakon toga dežurstvo je u hitnoj pomoći. Sutra stomatološka služba dežura u zgradi zubne poliklinike u vremenu od 7 do 13 sati.